Damir Mehić, zvanin Bibi, koji je sa falsifikovanim dokumentima uhapšen na beogradskom aeродromu zbog poternice Interpola, navodno je prijatelj sa albanskim narkobosom, dok je ratnom zločincu Naseru Oriću nekada bio lično obezbeđenje. 47-godišnji Damir Mehić, zvani Bibi, koji je pre 4 dana uhapšen na beogradskom aerodromu zbog sumnje da je sa lažnim pasošem pokušao da uđe u Srbiju, blizak je prijatelj i bivši pripadnik ličnog obezbeđenja Nasera Orića, bivšeg komandanta armije BiH u Srebrenici. Mediji iz Bosne i Hercegovine navode da je on vođa zloglasnog odreda smrti, kao i da je njegova porodica bliska Naseru Keljmendiju, najpoznatijem albanskom narkobosu, posle privođenja Mehića, koji je sa suprugom doputovao iz Italije, utvrđen da on nije čovjek čiji pasoš je pokazao njegov na ulazu u Srbiju. Otkriveno je da je Bosna i Hercegovina za njim raspisala Interpolovu poternicu zbog zatvorske kazne od 1,7,5 godina, na koju je osuđen zbog ubistva koje je počinio 2013 u Tuzli. Određeno mu je pritvor do 30 dana zbog opasnosti od bekstva. Međutim, očekuje se da će uskoro i BiH poslati zahtev za njegovo izručenje po okončanju sudskog postupka u Srbiji. Istražitelji su otkrili da je u Srbiji trebalo da likvidira Luku Bojovića. Inače, mediji iz Bosne i Hercegovine objavili su ranije da su Damir Mehić i njegov brat vlasnici privatne agencije za obezbeđenje. Navodno, uhapšen je neko vrijeme bio i lično obezbeđenje Orića. Njegovom prijatelju Naseru Oriću se sudilo pred Haškim tribunalom zbog ratnih zločina, ali je oslobođen optužbi. Kada je 2008. Orić doputovao iz Haga u Bosnu, dočekao ga je upravo Mehić,